Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Kragujevački dnevnik na programu nacionalne televizije Melos. Započete pregled najvažnijih vesti dana. Sa 57 glasova za i 17 protiv, danas u Kragujevcu usvojen budžet grada za 2018. godinu. Dok odbornici vladajuće većine tvrde da je budžet dobar i predstavlja kompromis između želje i mogućnosti građana Kragujevca i lokalne vlasti, odbornici opozicije su jedinstveni u stavu da je katastrofalan i da će grad dovesti u kolaps naredne godine. Na 12. redovnoj sednici Skupštine grada usvojen je budžet za 2018. godinu. Dok predstavnici vladajuće većine budžet ocenjuju kao razvojni, opozicija ga kritikuje ukazujući na to da se praksa subvencionisanja javnih preduzeća nastavlja, a da su sredstva izdvojena za investicije nedovoljna. Na meti kritike bila je i poljoprivredna politika grada, a i vlast i opozicija složili su se da će u nekom budućem budžetu morati da se više vodi računa o rodno odgovornoj raspodeli novca građana Kragujevca. Na sednici je usvojena i odluka o ostvarivanju prava na besplatan prevoz učenika osnovnih i srednjih škola, kao i dece koja pohađaju predškolsku pripremnu nastavu ukoliko žive na udaljenosti veće od 2 km od ustanova koje pohađaju predškolski program nastave. Iako amandmana nije bilo, rasprava o budžetu grada Kragujevca trajala je 2 sata i 35 minuta. Predlagači ga ocenjuju kao razvojni i ukazuju na najveće investicije koje će u narednoj godini biti realizovane. Što se tiče samog budžeta, 35 miliona dinara planirano je za sanaciju mosta u Lužnicama, za izgradnju novog mosta u Masloševu, za rekonstrukciju starog kamenog mosta. 60 miliona dinara je planirano za adaptaciju vrtića Bambi, 195 miliona dinara planirano je za završetak izgradnje fiskulturnih sala i za završetak plaćanja fiskulturnih sala u školama Živadinka Divac i Draginja Todorović, kao i adaptaciju škola u Stragarima i školu u Čumiću. Planirana je rekonstrukcija kuće Đure Jakšića sa sufinansiranjem u iznosu 20 miliona dinara, i početak realizacije projekta muzeja na otvorenom u iznosu od 15 miliona dinara. 18 miliona dinara planirano je za izgradnju, za adaptaciju košarkaškog igrališta u Velikom parku. Takođe, uz saradnju sa državom, znači, bit će uređena rekonstrukcija, kompletna rekonstrukcija druge tehničke škole i rekonstrukcije osnovne škole Žikica Jovanović Španac u Belošicu. Sa druge strane, opozicija prognozira komunalni kolaps u gradu, jer se budžetom predviđa 2,5 puta manje sredstava za komunalne delatnosti. Ja, koliko god da pamtim, unazad da pamtim, poprilično ovakav budžet nisam video. Ovo se može nazvati jednom papazjanijom. Ja vam to pričam upozoravajući vas da ste vi, kao većina, odgovorni za sunovrat i slobodni pad koji je prisutan i koji će se sad ubrzati, bit će jači, bit će veći, jer je težina veća. Ugrožene su funkcije u gradu. Ulice neće biti rađene, mada nisu ni do sada, ili neće biti sanirane. Vodosnabdevanje ugroženo, higijena ugrožena, parkovi ugroženi, rasveta ugrožena, objekti ugroženi. Znate šta mene fascinira? Gospodin Stevanović vam ukazuje na činjenice. I onda gledam komunikaciju gradonačelnika i resornog člana veća zaduženog za financije, oni su gotovo uvereni da stvari funkcionišu. Ja zaista mislim da, posmatrajući vas dvojicu, da gospodin Stevanović govori, da vi zaista verujete da stvari funkcionišu. Gospodin Stevanović mu ukazuje na javnu rasvetu, a gradonačelnik kaže, gde to javna rasveta ne funkcioniše? Pa gospodine, prošetajte gradom, nek vas vozač provoza malo gradom, bacite pogled onako u sumer. Pola grada ne funkcioniše razvoj. Među odbornicima nije bilo saglasnosti ni oko toga šta su to kapitalne investicije, kao ni kojim privatnim firmama i zbog čega će iz budžeta grada biti izdvojena novčana sredstva. Porazno je što kao kapitalnu investiciju navodite, recimo, izgradnju pešačkih staza na groblju Bosman od 8 miliona dinara. Ako znamo da je neposredno pre ove skupštine, znači u zadnjih mesec dana, ugašena
tehnička služba na gradskim grobljima koja je te poslove radila. Ostaje pitanje ko će iskoristiti tih 8 miliona iz gradskog budžeta da radi te staze. Verovatno privatnik, verovatno se znalo da će se grad opredeliti da investira u tom delu i zbog toga je verovatno direktor došao do zaključka da bi bilo dobro da ugasi tehničku službu pod plaštom racionalizacije i smanjenja troškova i da tih 8 miliona bude preusmereno na privatnu firmu koja će te raditi. To nije kapitalni projekat, to je kapitalna dobit za privatnika koji ima 2-3 zaposlena, a koji će prihodovati 8 miliona dinara. Na osnovu visine planiranih prihoda, predstavnici opozicije ukazuju na lošu ekonomsku politiku i dramatičan pad prihoda od poreza na zarade. Kako kažu, brojke pokazuju da se u Kragujevcu mesečno gubi cijelo jedno obdanište. Planirani prihodi za 2018. godinu 6 milijardi i 700 miliona. Planirani prihodi za 2017. bili su 7 milijardi i 800 miliona. Planirani prihodi u sljedećoj godini manji su za milijardu i 100 miliona u odnosu na tekuću godinu, znači 10 miliona eura. Zamislite sada da ste vlasnici privatne firme koju ste poverili menadžmentu na upravljanje i stiže vam izveštaj da će sljedeće godine prihodi biti manji za 10 miliona eura. A vama su građani poverili grad na upravljanje njime. Već bi zvonio alarm u privatnoj firmi i menadžment bi polako pakovao kofere. A vi, niko se živi ne uzbuđuje. 10 miliona manje ćete prihodovati sljedeće godine u odnosu na 2017. To piše u budžetu koji ste nam dali. Prvi čovjek grada drugačije objašnjava i trenutno i buduće stanje u komunalnoj oblasti u gradu. Komunalni sektor nije u krizi, niti će biti u krizi i ne morate uopšte da uzbunjujete narod bez ikakvog razloga. Kragujevac ima 13 novih kamiona smećara, ljudi u čistoći redovno primaju plate, imamo 2000 novih kontejnera, kante se dele po naseljima, bit će samo bolje i bolje. Prevazišli smo veliku krizu zbog koje je došlo do smene vlasti. I nemojte da se nadate da će takva kriza ponovo da dovede do smene vlasti, jer je neće biti. Kažete da budžet nije razvojen, naravno da je razvojen. Pravimo dve nove fiskulturne sale u gradu Kragujevcu, dve nove fiskulturne sale u svu finansijsku krizu koju sa kojom polako završavamo, pravimo dve nove fiskulturne sale. Jednu pravimo iz sopstvenih sredstava. Koliko smo škola renovirali u prethodnom periodu? Pa vi niste ušli u životu u toliko škola da ih obiđete. Da ste ušli, bar biste jednu renovirali za vreme svog mandata. Rasprava se zaoštrila i po pitanju budžeta, ali i po pitanju obrazovanja političkih suparnika i načina vođenja sednice. Za razliku od vas, gospodine gradonačelniče, ja sam bio odličan đak u srednjoj školi. Za razliku od vas, završio sam redovno mašinski fakultet, ali večernju školu. Pa sad to ono koliko je ko spreman i sposoban. Budžet sam radio ja, naravno, sa službama i odlično znam kako budžet treba. Koncept je drugačiji, slažem se da je koncept drugačiji. Tvrdi mi sada da investicije nema i mora da se poredi, a evo ga Kovačević, planska i planska kategorija se poredi, ostvareno i ostvareno se poredi, ne možete ostvareno i plansko da poredite. Dakle, vi ste planirali 840 miliona za investiciju u ovoj godini, niste 90% toga ostvarili. 90%. Dakle, Koka Janković, ko će da mi objasni ovu matematiku? Završen objekat, znači džabe radio čovek da bi pratili na kraju. Više 5 miliona nego što košta, sačuvaj Bože. To što je vama gradonačelnik Kragujevca, gospodin Radomir Nikolić, rekao, evo dajem povod za repliku gospodinu Stevanoviću, vi ste to odmah uzeli i prihvatili i čim se gospodin Stevanović javio, vi ste mu dali repliku. Vi poslovnik apsolutno ne poznajete, a u moje vreme ja bih gospodina Nikolića izbacio sa sednice zbog ovako nedoličnog ponašanja. Vi ne pratite šta vam odbornici i prisutni članovi gradskog veća, zamjenik gradonačelnika, gradonačelnik rade na sednici. Bilo je i momenata kada su se predstavnici većine složili sa opozicijom, pa čak i pobrkali lončiće, u vezi toga da li su oni sami trenutno na vlasti ili u opoziciji. Iskren da budem ja kao neko ko je odbornik, meni se sviđa kako mi diskutujemo o budžetu. I kako diskutuje opozicija i kako vlast brani budžet i kako gradonačelnik brani vlast. Pa to tako treba da bude.
Zar stvarno mislite da smo grad koji je jedan od najdemokratskijih u Srbiji, a da bi rasprava o budžetu trebalo da traje pola sata i da se svi složimo? To ne ide. E sad, ja uvek više volim da pričam o ekonomskim stvarima i da dajem odgovore, zato što politički jasno razlikujemo se. Mi ćemo podržati gradonačelnika, podržat ćemo budžet, a vidjet ćemo šta će reći građani na izborima ako budu prevremeni, bit će, ako ne budu, bit će 2020. Da ćemo mi shvatiti iz opozicije šta smo radili, vi iz opozicije ćete greši. Molim vas. Tako je. Znači, kada ste opozicija, kada ste u političkom životu opozicija od 96. pa dođete na vlast 2013. 12. suštinski vi ste ceo život opozicija. Vi ste naučili da budete opozicija i kad dođete na vlast onda se i ne osjećate lagano. Svoje viđenje budžeta iznele su i odbornice u Skupštini grada. Neke od njih izrazile su svoje zadovoljstvo predloženim budžetom, a neke ukazale i na nedostatak rodno odgovornog budžetiranja. Konačno, posle dužeg niza godina, imamo budžet koji brine o običnom Kragujevčaninu i njegovoj deci. Konačno imamo populacionu politiku u praksi, a ne samo na papiru i praznim predizbornim obećanjima. Pa da krenemo hronološki. Grad će i naredne godine finansirati četvrti pokušaj vantelesne oplodnje, s obzirom da prva tri finansira država. Na taj način pomažemo kragujevačkim parovima da se ostvare u najvažnijoj i najlepšoj ulozi u životu. Za razliku od prethodne vlasti, kada su roditelji plaćali 11.000 dinara za vrtiće i pevala nam Severina, danas grad pomaže roditeljima, subvencioniše cenu vrtića, tako da plaćamo oko 3.500 dinara, a svira nam simfonijski orkestar, svetske evergreenove. Morate priznati višestruko zadovoljstvo. Opet neće biti, to je sasvim očigledno, neće biti konkursa za sufinansiranje medijskih sadržaja. Opet ćete novac dati radio televiziji Kragujevca, a drugim medijama na teritoriji grada Kragujevca neće biti opet konkurs i neće biti novca za njih. Ono što bih na kraju pomenula, jeste to nije pomenuto ni na prethodnoj sednici Skupštine grada, da je formirana ženska odbornička mreža pre skoro dva meseca, znači udružile su se sve odbornice vlasti i opozicije kako bismo radile na unapređenju položaja žena u Kragujevcu, kako bismo zajedno radile na rodnoj ravnopravnosti. To apsolutno ne znači isključivanje muškaraca. I ono, ovo ću izneti kao kritiku svih nas, ono u čemu smo mi omanule za ova dva meseca jeste da se nismo bavili rodnim budžetiranjem, ono što bi trebalo da bude naš najbitniji zadatak, s obzirom da smo mi sve odbornice, mi smo sve političarke, da su za nas glasale neke žene da budemo ovde u Skupštini. Sa zahtevima udruženih koleginica složio se i prvi čovek grada, ukazujući da je reč o novinama u praksi budžetiranja u Srbiji, o kojoj će se svakako voditi računa u narednom periodu. Meni je jako drago da je formirana ženska odbornička mreža. Nažalost, mi muški ne možemo tako lako da se skupimo oko naših muških interesa kako to ženske rade, ali evo pozivam žensku odborničku mrežu, otvoreni smo i spremni za sve predloge. Verujem da ćemo jasno u narednom budžetu da odvojimo ono što se tiče rodno ravnopravnog budžetiranja. Računice do koje se došlo nakon nešto više od dva sata rasprave rezultirala je usvajanjem budžeta za 2018. godinu, za koji je glasalo 57 odbornika, 17 protiv, a uzdržanih nije bilo. A pre završetka 12. zakazana je 13. sednica Skupštine grada Kragujevca. Odbornici će se ponovo sastati za tačno nedelju dana u sredu 27. decembra. Na dnevnom redu biće predlozi odluka o izmenama finansijskih planova ustanova kulture. Odbornici će se izjašnjavati i o programima poslovanja javnog stambenog preduzeća Kragujevac i javnog komunalnog preduzeća Čistoća, kao i o pokretanju inicijative za privatizaciju privrednog društva Radio Televizija Kragujevac. Odbornici stranke Zajedno za Šumadiju nisu podržali usvajanje budžeta za 2018. godinu, jer, kako kažu, nije niti vizionarski, niti razvojni, kako tvrdi vladajuća većina, a o čemu najbolje svedoče brojke.
Naime, budžet za narednu godinu je za 1,1 milijarde dinara manji, ne predviđa nove investicije, a sredstva opredeljena za investiranje u infrastrukturu grada su beznačajna, što samo govori o tome da se na tom planu ni u narednoj godini neće raditi ništa. Rečeno na današnjoj konferenciji za štampu odborničke grupe Zajedno za Šumadiju, koja je održana u okviru redovnog skupštinskog zasedanja. Prema rečima šefa odborničke grupe Zajedno za Šumadiju, predlog budžeta za 2018. godinu manji je za više od 1 milijarde dinara u odnosu na onaj iz 2017. Predviđeni prihodi od poreza na zaradu su manji za 36 miliona dinara na mesečnim nivou, što znači da vladajuća većina predviđa da će u 2018. godini biti oko 7.500 plata manje, samim tim i toliko manje zaposlenih u gradu, ili će već mizerne plate onih koji rade biti još manje. Kako su planirali da popunjavaju rupu u budžetu nastale od smanjenja zapošljavanja, planirali su novim nametom Kragujevčanima, o čemu smo pričali na jednoj od prethodnih skupština kada su podigli stopu poreza na imovinu. Sada ovde možemo u budžetu jasno da vidimo da oni planiraju da sledeće godine 225 miliona više prihoduju u odnosu na 2017. godinu od poreza na imovinu. Dakle, na jednoj strani Kragujevčani ostaju bez posla ili im se zarade smanjuju u sledećoj godini, to piše u njihovom budžetu, na drugoj strani uvode im se novi nameti i oni mogu da se premere, oni su 225 miliona. Podsticaja za zapošljavanje nema, odnosno mizerni su, novih investicija koje će dovesti do novog zapošljavanja, punijih džepova građana ili punijeg budžeta, takođe nema. Održavanja puteva, investicije u održavanje saobraćaja, nešto mala investicija u uličnu rasvetu i tako dalje, to nisu kapitalne investicije koje će dovesti do zapošljavanja, stoga ovaj budžet nije razvojni budžet. Prema rečima odbornika Zajedno za Šumadiju, predviđeni budžet za narednu godinu je put ka brzom propadanju grada, a možda i bankrotu, jer prema brojkama neminovan je novi kolaps komunalne privrede, zašta je predviđeno dvostruko manje sredstava nego u 2017. godini, u kojoj 90% predviđeno uopšte nije ni realizovano. Kako kažu, oni upućuju dobronamernu i upozoravajuću kritiku vladajućoj većini, jer će Kragujevac doći u situaciju totalnog kolapsa sa ovakvim budžetom za narednu godinu ukoliko ne bude intervencija od strane republičke vlasti. Investicije neće postojati iz budžeta. One neke najavljene biće iz kredita. Novi kolaps, ali rekao bih totalni kolaps komunalnog privrede, to se vidi nedvosmisleno ako gledate budžet. Planirano je dvostruko manje sredstava za komunalnu delatnost planirano, morate gledati plan i plan, u odnosu na ovu godinu. I kad pogledate svaku stavku, vi vidite recimo da je za čistoću predviđeno više nego dva puta manje novca, za rasvetu više nego dva puta manje novca, za gradska groblja više od 4 puta manje novca. A onda kad vratite i pogledate priču oko kapitalnih investicija i gledate ovu godinu, i urađeno u ovoj godini, prvo plan je za ovu godinu veći skoro duplo bio nego plan za 2018. godinu za kapitalne investicije. Pa onda pogledate i vidite da od kapitalnih investicija 90% planiranih stvari nije ni pipnuto. Onda se zaista pitate o čemu se ovde radi. Osvrnuli su se i na deo budžeta koji se odnosi na ulaganje u poljoprivredu i ruralni razvoj. Prema njihovim rečima, predviđeni iznos za ovu oblast je nešto veći nego u 2017. godini i iznosi 24 miliona dinara, od čega oko 50% odlazi na finansiranje rada Centra za poljoprivredu, što svakako ide na štetu direktnih poljoprivrednih proizvođača. Ako pogledamo raspodelu tih sredstava unutar tih inače i dalje oskudnih planiranih sredstava za ovu strateški važnost, delatnost, posebno ako još imamo i u vidu koliko se u nekom ranijem periodu ulagalo u agrar i koliko su u pozitivnom smislu izmenjena lica i fizionomija naših sela, mislim sela na teritoriji grada Kragujevca, onda je ta raspodela uglavnom na štetu primarnih, odnosno osnovnih poljoprivrednih proizvođača i mi smo na to vrlo često ukazivali. Jedina kategorija koja beleži najpre u prethodnih par godina rast, a sada i neku vrstu stabilnosti,
oblasti jesu subvencije javnim i nefinansijskim preduzećima, koje za 2018. godinu su planirane u iznosu od 9,5 miliona. Što znači da jedan dobar deo, nešto samo malo manje od 50% ukupno planiranih sredstava, upravo odlazi preduzeću Centar za poljoprivredu i ruralni razvoj. Ako čak i uzmemo u obzir da su stavke nazvane usluge po ugovoru i specijalizovane usluge koje sve ukupno imaju neku vrednost od nekih 7-8 miliona i namenjene primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, to je daleko, daleko manje u odnosu recimo samo na ove subvencije koje se opredeljuju za jedno preduzeće za koje priznaćete, a zapravo evo ja ću sama priznati, nisam preterano ni informisana, niti upoznate sa tim šta je to spektakularno i značajno uradilo u ovoj oblasti na teritoriji našeg grada za ovih par godina koliko već postoji. Do 2014. godine preko 100 artijskih bunara na teritoriji grada opštine Kragujevac, a tiče se seoskih područja, je urađeno. Od 2014. godine svaki budžet je bio predviđen da se uradi neki artijski bunar. Do današnjeg dana jedno jedino selo nije videlo taj artijski bunar. A svakom budžetu za 2016. 17. i 18. je bio, odnosno i 15. bilo je predviđeno da se uradi neki artijski bunar. Po tom pitanju apsolutno ništa nije urađeno. Navešću još samo par primera što se tiče infrastrukture. Dosta su lokalni putevi koje su pod ingerencijom grada Kragujevca apsolutno ne saniraju. Znači, nijedan lokalni put koji lokalna samouprava ima obavezu da uradi, to jest udane rupe, kanale odvodne i tako, to još sve potrebe koje su potrebne. Do sad ja nisam vidio jedan, vidio sam jedan pola da je urađen, a tu je urađen pola zato što je nekomu žena iz tog kraja, iskren da budem, i znam i tačno, ali neću da imenujem ovde, nije ni vreme ni mesto, a pola puta urađeno, pola ostavili su. To je koliko se mene sviđa, to tako se danas radi. Dovde ovo je moj prijatelj, to će da radim, ovo dalje nije potrebno tamo, ne poznajem tamo nikog, nije potrebno. Odbornici Zajedno za Šumadiju nisu podržali usvajanje budžeta za 2018. godinu i pozvali su i druge odbornike u Skupštini grada da to ne učine, ne zbog toga što misle da bi novi predlog bio bolji, već da bi se, kako kažu, uvelo privremeno finansiranje, što bi dovelo do novih izbora i na taj način pružena mogućnost građanima da u isto vreme kada i Beograđani izaberu novu vlast u Kragujevcu, koja bi ga vratila na mesto koje je nekada imao i koje i sada zaslužuje. Budžet grada za 2018. godinu je dobar i predstavlja kompromis između stvarnih potreba građana Kragujevca i mogućnosti gradske vlasti. Stav je odbornika Srpske narodne partije iznet na konferenciji za novinare u okviru današnjeg skupštinskog zasedanja. Oni su pohvalili odluku gradske vlasti da oslobode porodice plaćanja boravka trećeg deteta u vrtićima, čime se prema njihovom mišljenju pomaže rešavanje problema bele kuge. Odbornička grupa Srpske narodne partije podržala je predlog budžeta za 2018. godinu jer smatraju da je on dobar i predstavlja sklad između želja i mogućnosti građana Kragujevca sa jedne i lokalne vlasti sa druge strane. Prema njihovim rečima, budžet je pokrio sve segmente funkcionisanja grada u 2018. godini, dok, kako kažu, prioritete određuje vladajuća većina. Ono što bih naglasio i posebno, ono što bismo naglasili, posebno bismo se osvrnuli je da je budžet dosta realno planiran, što znači da su ljudi koji su radili ovaj budžet to odradili jako ozbiljno i što je najbitnije, realno projektovan budžet ograničava nosioce izvršne vlasti grada Kragujevca u trošenju budžetskih sredstava. Odbornici SNP-a su istakli da je osim budžeta za njih kao stranku veoma važna i odluka vladajuće većine o oslobađanju porodica od plaćanja nadoknade za boravak trećeg deteta u vrtićima, jer se na taj način Kragujevac direktno uključuje u rešavanje jednog od najvećih problema u Srbiji, a to je problem bele kuge. Iskreno se nadam da je ovo samo jedno u nizu odluka koje će podstaći mlade bračne parove da se odluče na troje i više dece. Druga tačka jeste koja je bitna da vlast misli i na đake, a tako i na penzionere, tako da će današnjom odlukom usvojenom od strane naših odbornika, odnosno vladajuće većine, imati pravo na besplatan prevoz. Odbornici Srpske narodne partije su na današnjoj konferenciji istakli i da su u prethodnom periodu obilazili mesne zajednice u gradu i prigradskim naseljima,
čime, kako kažu, realizuju obećano da će kroz razgovor sa meštanima uvideti koji su to gorući problemi u svakom delu grada i izneti ih pred odbornike kroz odbornička pitanja, ne bili na taj način pronašli adekvatna rešenja. U Gradskom odboru Demokratske stranke u Kragujevcu smatraju da je budžet najvažnija politička, ali i ekonomska odluka za jedan grad, ali da novi budžet za 2018. godinu ne donosi ništa dobro. Zbog toga odbornice ove stranke nisu svojim glasovima podržali njegovo usvajanje na današnjem zasjedanju Gradskog parlamenta. Prema mišljenju Gradskog odbora Demokratske stranke u Kragujevcu, budžet za 2018. godinu, baš kao ni za tekuću godinu, nije razvojni niti investicioni. Manji je za 1,1 milijarda od ovogodišnjeg, a gotovo 4 milijarde u odnosu na budžet iz 2016. godine. Kako kažu, prosto je neverovatno da budžet za 2018. godinu bude toliko manji nego u 2017. kada vladajuća većina u gradu na čelu sa gradonačelnikom Radomirom Nikolićem stalno govori o većem broju zaposlenih, pa bi shodno tome i prihod u gradskoj kasi trebalo da bude veći. Meni je zaista neverovatno da je budžet za 2018. godinu manji od budžeta za 2017. i to za ovoliki iznos. Ako znamo da je uveden porez na imovinu građana koji je za 50% veći, ako znamo da je porez na zarade bi trebao da bude veći, jer mi smo imali stav gradonačelnika da u ovom gradu ima koliko, 2,5-3 hiljade zaposlenih više nego ranije, znači trebalo bi da se to negde oseti u budžetu, međutim jednostavno tih sredstava očigledno nema i to govori u prilog onoga o čemu smo mi ranije govorili, da su sve to šarene laže, da je to jedna statistika koja se koristi samo u svrhe obmanjivanja građana Kragujevca, da ne može promenjena metodologija Republičkog zavoda za statistiku da dokazuje sama po sebi da negde ima više zaposlenih, posebno u ovom gradu gde je cela smena fabrike od koje grad živi dobila otkaz. Jer tako je da znamo da takođe postoje i otkazi u komunalnom sektoru i da se spremaju novi otkazi za zaposlene građane Kragujevca. Sa druge strane, ističu demokrate, prošle godine je budžetom bilo planirano 400 miliona dinara za održavanje putne infrastrukture u gradu i nekategorisanih puteva, a ove godine svega 35 miliona koji će, pored već navedenog, biti uloženi i u rekonstrukciju mostova na seoskom području. Sve ovo, tvrde u Gradskom odboru Demokratske stranke, samo govori u prilog tome da u 2018. godini u ovoj oblasti zapravo neće biti nikakvih investicija. Od tih 6,7 milijardi, 1,6 milijarde je predviđeno za plate radnika, zaposlenih u lokalnoj samoupravi, a samo 485 miliona je predviđeno za kapitalne projekte. Samo 485 miliona je predviđeno za kapitalne projekte. Ja ne znam da li negde postoji manji procenat ulaganja u kapitalne projekte, u kapitalne investicije, negde u Srbiji takav primjer vjerojatno nema. A pritom znamo da ni ono što je bilo u kapitalnim projektima, kapitalnim investicijama za 2017. godinu nije realizovano, nije ni potrošeno. Nama ulazi u ovu cifru 485 miliona ono što se prenosi iz prethodne godine. Pa tako imamo recimo 42 miliona dinara koje su bile projektovane u 2017. godini, se prenose u 2018. godinu za legat Nikole Koke Jankovića, s tim što moramo da obratimo pažnju na nešto. Ono što je 2017. godine bilo 42 miliona u budžetu, odjednom je 2018. godine 47 miliona, isto važi za Nadu Naumović i za Đuđevdan, znači 47 miliona je bio iznos u 2017. Sada to isto što se prenosi u 2018. postaje 60 miliona, znači 13 miliona više. Šta to govori? Ili su utrošene veća sredstva, ili se sada nakadno pojavljaju neki novi troškovi, ali u svakom slučaju to je primjer lošeg planiranja. Iz svega navedenog, zaključuju u Gradskom odboru Demokratske stranke Kragujevac, vladajuća većina budžetom za 2018. godinu poručuje građanima Kragujevca da nema novih investicija, nema otvaranja novih radnih mesta, nema ulaganja u kapitalne projekte, ali zato ima novih otpuštanja radnika u javnim preduzećima i novog zapošljavanja političkih kadrova u sistemu gradske uprave. Zbog svega navedenog, kako kažu, odbornici Demokratske stranke danas nisu podržali usvajanje budžeta za 2018. godinu. Ekspedicije na Južni pol se smatraju najtežim i najekstremnijim poduhvatima. Jedini Srbin i jedini čovek na Balkanu koji je na skijama stigao do Južnog pola je alpinista Dragan Jovović. To je kruna dosadašnjeg bavljenja ovim sportom, ističe ovaj neustrašivi alpinista. Mali broj alpinista uspeo je da izuzetno surovim vremenskim uslovima stigne do najjužnije i najhladnije tačke na planeti, Južnog pola. Kragujevčanin Dragan Jovović, do sada jedini Srbin i uopšte čovek na Balkanu, ipak je uspeo da 2012. godine na toj tački razvije zastavu Srbije.
12 nas je ukupno bilo u ekspediciji, dakle svi su došli sa velikim iskustvom. Bila je japanska ekspedicija, japanski tim od 4, kanadski tim od 4 i ta ruska ili rusko-srpska ekspedicija, 3 Ruseja. Odustali su jedni i drugi, mada su svi imali vrhove preko 8000 metara, znači svi smo bili tu sa jednim dobrim iskustvom, mogli smo da se prijavimo i da uđemo u tako nešto. Nama je sve to, da kažem, posrećilo, bilo je vrlo teško, bilo je orkanski oluja, padanja, temperature koja je bila u prosjeku oko minus 50, bila je do minus 57 stepeni, gde nam je dosta puta bilo, zašto smo uopšte krenuli tu, zašto smo pošli tu. Na kraju kada smo sumirali, ja sam rekao, došlo mi više puta da odustanem. Do najviše tačke na južnom polu je trebalo stići na skijama i sa punom opremom koja se nalazila na sankama. Sve je bilo teško i više od 80 kilograma, duvao je i oštar veter. Oluja koja je nosila sneg, tako da se ponekad nije videlo nikuda idemo, a trebalo je savladati veliku kilometražu do vrha, ističe naš sagovornik. To je bilo ukupno pravolinijski 110 km, pa to je skoro maltene odavde pa skoro do Beograda pravolinijski, ali mi smo 156 km ukupno prešli, toliko smo ukupno prešli, smo morali da obilazimo brda, da one kao peščane dine, te snežne dine da obilazimo, i sve to znači na to da ukupno 156 km i to smo ukupno prešli za 12 dana. Ali bili smo toliko fizički iscrpljeni, ja mislim da je dan, dva ili tri prošlo da više i mi ne bi mogli dalje, zato što smo svi izgubili već preko četvrtinu otprilike svoje težine. Ja sam izgubio 22 kilograma, svi smo otprilike izgubili toliko, i kad organizam izgubi toliko kilograma, onda sve teže i teže počinje se kreći. Kada stignete konačno na cilj, na tu najjužniju tačku na planeti, onda ste toliko umorni i iscrpljeni da i ne razmišljate zapravo kakav ste poduhvat ustvarili, nego jedva čekate da se što pre vratite, kaže naš sagovornik i dodaje. Da je tu normalno, da su tu normalni uslovi za život, pa tu bi ljudi živjeli. Na cijelom Antarktiku niko ne živi, a pogotovo na tom području gde je južni pol oko koje se tačke okreće, zemlja okreće, što je najhladnije i najsirovije mesto na planeti. Znači, to je neko gde može čovjek da dođe jedno, da bude tu, slika se i da pobegne što pre od tud. Sad, posle toga kad smo se vratili i kad sam sleteo u Beograd i kad sam već o tu čuo koliko je to bilo ovdje objavljeno, pa konferencija štampu na aerodromu kad je bila, pa došla ministarka sporta, pa ono, u tom trenutku sam tek, čini se, počne bude jasno da ipak to nešto urađeno što će se pamtiti. Ovaj neustrašivi alpinista učestvovao je u mnogim drugim ekspedicijama, osvojio je mnoge vrhove, među kojima je i Elbrus, a neostvaren cilj mu je Mount Everest, do koga nije stigao sticajem okolnosti. O usponu i osvajanju Južnog pola i nekim drugim poduhvatima, uz prikazivanje fotografija i video zapisa, Jovović će govoriti i Kraljevčanima u petak 22. decembra od 18 časova u svečanoj sali Skupštine grada. Centri izvrsnosti u Kragujevcu trebalo bi da budu otvoreni tokom 2018. godine. Rok za izgradnju centara prolongiran je zbog brojnih problema nastalih tokom izvođenja radova. Kako KG Info saznaje, rok je produžavan do sada dva puta, grubi građevinski radovi su gotovi, a sada se radi na uređenju unutrašnjih dijelova objekta. Rektor Kragujevačkog univerziteta Nebojša Arsenijević očekuje da će centar biti pušten u rad tokom 2018. godine, a u toku su pripreme za raspisivanje tendera za nameštaj i opremu. Inače, objekat površine 11.500 kvadratnih metara gradi se u neposrednoj blizini rektorata univerziteta u Kragujevcu. Vrednost ove investicije je 14 miliona evra. Novac je obezbeđen iz kredita Evropske investicione banke, a u finansiranju učestvuju i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, lokalna samouprava i Univerzitet u Kragujevcu. Članovi badminton kluba Ravens KG osvojili su ukupno 7 medalja na juniorskom kupu u badmintonu Beograd 2017. Od toga 4 odličja u pojedinačnoj konkurenciji, a 3 u dublu. Član badminton kluba Ravens KG Jovičić Aleksandar je sa 2 osvojene titule bio uz Mariju Sudimac iz Kruševca najuspješniji učesnik ovog turnira. Iz Kragujevačkog kluba srebrom su se okitili Minja Milovanović u pojedinačnoj konkurenciji u dublu sa Janom Nedeljković, dok je bronza pripala Andreju Šundiću i Igoru Jovanoviću u pojedinačnoj konkurenciji u dublu sa Lukom Milićem. Juniorski kup u badmintonu Beograd 2017. održan je u Nacionalnom badminton centru na Adi Ciganliji. Na takmičenju učestvovalo više od 50 takmičara iz svih srpskih klubova. Iz badminton kluba Ravens KG učestvovalo je 8 takmičara.
U Kragujevcu se sutra očekuje umereno oblačno vreme, suvo i hladno, uz slab zapadni i severozapadni vetar. Najniža temperatura biće od -4 do -2, najviša dnevna 3 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste Kragujevački dnevnik na programu Nacionalne televizije Melos. Hvala na pažnju, želim prijatno večer.